Kao što sam i najavila prije par minuta, situacija sa Željezarom koja je u centru pažnje Crne Gore posljednjih dana. Tema je o kojoj ćemo u narednim minutima govoriti sa predstavnicima radnika Željezare. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Vama i vašim gledalcima. Dobro jutro i od mene. Evo, juče i prekiče zapravo imali ste priliku da razgovarate sa savjetnikom predsjednika države, ali sa ministrom ekonomskog razvoja i turizma. Možemo li nešto čuti više? Pa evo, danas je 15. dan kako su radnici Željezare, tačnije 229 radnika Željezare ostalo bez posla, koji su bukvalno preko noći izbačeni na ulicu. 15 dana, evo, istrajavamo našim zahtjevima. Naš jedini osnovni zahtjev je da fabrika radi. To već neće da učini ovaj dosadašnji poslodavac to s čelikom, onda neka prodaju fabriku i tu je situacija jasna. Znači, to je naš jedini zahtjev. Mi ćemo da istrajemo u tim našim zahtjevima do kraja. Jasno, to je vaš zahtjev, znači da se nastavi s proizvodnjom, da radnici ostanu na poslu, da se to ne transformiše u nešto što bi podrazumijevalo 25 radnika da budu u radnom odnosu, da, ili tako? Da, pošto je preimenovana namjena firme, to više nije za proizvodnju čelika, nego za trgovinu metalima. U prevodu, vjerovatno, to je sa nekom namjerom da se u budućnosti fabrika reže. Jasno, to smo negdje i do sada čuli. Ivane, kakvi su ishodi pregovora, razgovora? Imali smo razgovor sa savjetnikom predsjednika, gospodinom Petrom Ivanovićem. Iako smo mi tražili sastanak direktno sa predsjednikom Đukanovićem, on je, zbog ranije preuzetih obaveza, nije bio mogućnost da nas primi. Imali smo jedan zaključak, to znači da smo mi tražili od njega da se gospodin Đukanović direktno uključi u razgovore, iz prostog razloga što je upravo vlada, iako nije on bio je premijer gospodin Igor Lukšić, kada je Željezara iz stečaja predata turskom investitoru, kada je rečeno da je to državni interes. I ja sad pitam upravo gospodina Lukšića i gospodina Đukanovića, da li je tada državni interes bio da se Željezara izreže i da se zatvori? Jer očigledno, ovo prethodnih 10 godina što je radio turski investitor je išlo sve ka tome, to jest ka zatvaranju Željezare. Imam osjećaj da mi i dalje nemamo podršku vlade, znači, vjerovatno i sadašnja vlada ima isti interes kao i prethodna, jer gdje smo god bili, oni su samo rekli da nije u njihovoj nadležnosti. Znači, svi prebacaju loptu iz svog dvorišta. Kada kažete da ima isti interes i prethodna i sadašnja vlada, koji je to interes? Očigledno se zatvori fabrika. I da ostane 300 radnika bez posla. I onda je vjerovatno da turski investitor je došao iz Turske i on je toliko pametan da izdrže u fabriku. Niko se nije našao u prethodnih 66 godina da to uradi. Jednog giganta privrednog. Da, to je očigledno. A da li ste imali razgovore sa predstavnicima vaše firme zapravo? To si ja nekada. Pa jesmo, imali smo razgovore, ali vjerujte, to nijesu bili razgovori. To je jednostavno samo došao da oni odluku Tosijali Holdinga, da više nema potrebe za zapošljavanje 229 radnika, da smo vidite proglašeni tehnološkim viškom i da on čak nam izjavio, čak nam je rekao da oni ne zatvaraju fabriku, ne ide u stečaj, već ostaje da radi, ali trenutno je potrebno samo 25 radnika. Čak je rekao, u jednom trenutku mi ćemo možda i pokrenuti proizvodnju, ali ja ne vidim kako mogu sa 25 radnika da pokrenu proizvodnju. Koji je to optimalan broj radnika neophodan za proizvodnju? Pa mi smo u prethodnih 10 godina radili, znači, to je bilo 250-320 radnika i to je neki minimum. Znači, to jednostavno je bilo ljudi koji su radili na svojim radnim mjestima po jedna smjena, znači, non-stop treća smjena. I sve smo to trpili, čutali, ali očigledno ni to nije bilo dovoljno. Jednostavno samo treba se fabrika zatvori i to je to. Kako zahtjeve smo čuli, a znamo i da imamo jednu ponudu od gospodina Miodraga Davidovića, tu ne mogu da dođu očigledno, makar u ovim prethodnim danima do dogovora, cijena je 25 miliona, on nudi 15, hoće li doći tu do nekih... Kupili su za 15 miliona, a prodaju je poslije 10 godina za 25 miliona. Što je nelogično, skroz. 25 miliona je cijene, dakle Davidović nudi 15, izgleda sa tih početnih pozicija neće da se pomire ni jedan ni drugi. Uglavnom, mi samo želimo da naglasimo i da javnost čuje da mi nikakvu, kao što je kolega rekao, nikakvu podršku države nema. Juče ste bili, odnosno prekjuče sa savjetnikom predsjednika države, juče sa ministrom, znači... Za ovo 15 dana smo imali preko 10 sastanaka, što sa ministrima, što sa savjetnicima,
Niko nam ni jednu konkretnu stvar nije rekao. Da li je slika nakon sastanaka jasnija, čistija, ili se vraćate na početku? Jasnija nije. Mi u ovoj situaciji samo krivimo državu. Mi ne krivimo to Ščelik, nama je država kriva. Država nas je dovela u ovu situaciju i očekujemo od ove gospode iz državnog vrha da riješe ovu situaciju. Jer radnici Željezare više ne mogu da čekaju. Na granici su strpljenja i mi ćemo najvjerovatnije, koliko se ova nekolika dana ne riješi nešto konkretno po pitanju Željezare, definitivno idemo u radikalizaciju. A tu ima raznih predloga. Znači, predlozi, vjerujte mi, Crna Gora za te predloge još nije čujela. A bit ćemo u stanju i sigurno ćemo pokrenuti nešto radikalno, uglavnom ćete biti obaviješteni i čuti. Nećete ovog jutra da nam nešto. Nećemo o tome, nećemo. Što je najbitnije u svojoj ovoj priči jeste da premijer se Abazovića nijednom nije oglasio, nije pozvao radnike Željezare. Ja znam da je lijepo otići na utakmicu sa djecom i da je humano otići u Ukrajinu i posjetiti Harkov i ostale gradove u tom užasnom ratu, ali mislim da je bio red da dođe u Nikšić da posjeti Željezaru i radnike Željezare, jer njegova priča prije izbora i sada nije ista, definitivno. I predsjednik Đukanović je, evo, juče smo mogli da vidimo u medije, prvi je tu kad trebaju da se brane jahte bogataša, međutim, 229 ljudi kad ostane bez posla, na nas niko ne obraća pažnju. To je nevjerovatno i samo to tražimo države. Umiješajte se, gospodo, riješite ovaj naš problem, jer ste vi ovo zakovali, vi ste nas doveli u ovu situaciju. Evo da pogledamo na kratko i što naši građani misle o cijeloj situaciji u kojoj ste se našli. Molim režiju da pusti anketu. Kako komentarišete situaciju u Željezari? Podržavam radnika, evo, šta ima, trebali, radila je, podržava kogod. Da, kad je bio pozitivan do sad, zove 2-3 puta. Treba to podržati. Pa, s obzirom da smo bili među vodećim gradovima u Jugoslaviji, bivšoj što se tiče industrije, nadam se da će se ponovo pokrenuti ta priča u korist građana, naravno. Željezara je moja firma, u njoj se proveo čitavi život. Radni vijek, naravno. Smatram da bi morala ona da radi. Mislim, tu bez daljnjeg. Mislim da bi Daka to dobro uradio. Ja Daku znam odavno, dobar je biznismen. Turci treba da izađu. Željezare i treba Dak Davidović da uzme Željezaru da bi te radnike spasio. Jedino on može spasiti te radnike Željezare i niko drugi. To je dobar biznismen, pokazao se dosle vrlo dobro. Gdje god bio, razumiješ, sve je uspjeh, razumiješ, za uspjehom nizu. Tako da bi trebao on da uzme Željezaru. Prosto je jasna situacija o kojoj vi govorite ovoga jutra. Cijena koju nude Socijali Holding je 25 miliona, gospodin Davidović sa jedinom ponudom koju imamo 15 miliona. Kao što ste i rekli, ni jedni ni drugi se ne pomiraju sa te tačke. Država stoji po strani i ne nudi nikakvo rješenje. Šta sem tih radikalnih poteza imate još da nam kažete? Zahtjevi su jasni. Ukoliko se ništa ne desi u narednih par dana, šta planirate i šta predlažete? Evo, poslali ste apel predsjedniku države, premijeru, da nešto urade. Evo, ovih 15 dana smo se dopisivali sa njima, mailovima, čujeli telefonom, ali tome je došao kraj. Čekat ćemo još 2-3 dana da vidimo će li država izaći sa nekim konkretnim predlogom. Evo, još jednom ponavljam, ako se to ne desi, krećemo u radikalizaciju. Možemo li znati koji je prvi korak radikalizacije? A dobro će nas čuti i vidjeti svi. Ono što je najbitnije u svojoj ovoj priči jeste da je nas država prodala turskom investitoru. Nije su radnici, već država iz tečaja i mi pozivamo državu, pošto je to uradila, ona sada može da nas otkupi od Turaka. I mislim da bi to bilo najpoštenije u svojoj ovoj priči, da država uđe, da pokaže, da može da misli na svoje radnike i na svoje građane i da napokon ova Željezara počne normalno da funkcioniše. Prethodna vlast, kao što ste rekli, vas je prodala. Evo došla je nova vlast koja je obećavala. Pa da, ova nova vlast je obećavala. Oni sad kažu to mi nismo uradili, to je uradila prethodna vlast, tako da vjerovatno to što je uradila prethodna vlast, čekamo ponovno se oni vrate, da onda rešaju pitanje Željezare. Krivica se prebaca. Uglavnom se prebaca, sve se jedni na drugi. A vi čekate. Mi čekamo, ali nećemo još dugo čekati. Sigurno ovako miru nećemo čekati. Znači, ova dva dana su krucijalna da oni nešto urade po tom pitanju. Koliko to ne urade u narednoj nedelji će biti radikalizacija protesta. Nadamo se da smo vam na neki način pomogli da u makar nekom najmanjem
dijelu riješite svoj problem na način što smo vam dali prostor da, jeste, da govorite, jeste, ovoga jutra i da zaista pomognemo, evo, kao što sam i rekla, koliko god možemo u cijeloj situaciji u kojoj ste se našli. Ne samo danas, već i prethodnih dana ste bili više korektni, pratili ste nas, tako da zbog toga smo, hvala na tome. Zbog toga smo i tu, da pratimo sve. Zbog toga smo i tu, puno sreće vam želimo, nadamo se da će se riješiti situacija sa željezarom i da ćemo narednim danima imati ljepše poruke od vas. Hvala vam. I da neće doći do radikalizacije, kao što je najavljeno. Nezavisi svakako. Nezavisi od nas, zavisi od gospode iz Podgorice. Ipak se nadamo pozitivnom ishodu. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.